U ime Allaha, milostivog, svemilosnog. Ajetul Kursija. Zašto ovaj ajet nosi ime Ajetul Kursija? Zato što je napisan na Kursiji. A Kursija je Allahovo Đelešanuhu prijestolje koje svojom širinom obuhvata nebesa i zemlju. Kursija se nalazi iznad vode, a iznad Kursije se nalazi još samo veliki Arš i Gospodar svih svjetova. O čemu govori Ajetul Kursija? On govori o Allahovom Đelešanuhu jedinstvu i moći i upravo počinje sa riječima najveće istine i najvrijednijeg zikra. Allahu, la ilaha illa huwa. Allah, pored njega nema drugog Boga. Zatim nastavlja sa opisom uzvišenog Allaha. El hayyul qayyum, živi koji se održava. Spominje se da je ovim imenima Isa alejhiselam dozivao dragog Allaha, ja hayyu, ja qayyum, i da je uz njegovu dozvolu oživljavao mrtve. Iste te riječi je, kako navodi Alija radijallahu anhu, prije bitke na Bedru učio na sećdi Muhammed alejhissalatu wassalam, a mi znamo kakav je bio ishod ove bitke. Zatim dolaze za nas vrlo važne riječi. La ta'khudhuhu sinatun wa la naumun, ne obuzima ga ni drijemež ni san. Spominje se da je Musa alejhiselam upitao svoga gospodara, ja Rabbi, da li ti spavaš? Allah Đelešanuhu mu odgovori, uzmi 2 čaše i naspi u njih vodu i nemoj ih puštati iz ruku sve dok ti ne kažem. Musa alejhiselam tako i učini. Držao je čaše sve dok nije zadrijemao. Tada mu čaše ispadoše i voda se proli. A gospodar mu reče, kad bih ja jedan trenutak zadrijemao ili zaspao, propala bi i nebesa i zemlja. Subhanallah. Potom uzvišeni Allah navodi još jednu istinu koju mi ljudi vrlo često zaboravljamo ili ne želimo priznati, a to je lehu ma fi semawati wa ma fil ardi. Njemu pripada i ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Ljudi su toliko oholi da za sve što im je dragi Allah dao na raspolaganje kažu, ovo je moje, a ne, to nije tvoje, to pripada samo Allahu, nama je to samo kratko dato na raspolaganje i na posudbu. Men zelezi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Niko neće posredovati bez dopuštenja njegova. Ovim riječima dragi Allah ukazuje na svoju apsolutnu moć, vlast i uzvišenost. Na sudnjem danu, kada će svako gledati ima li igdje spasa, ljudi će se zagovarati jedni za druge, ali će to činiti samo oni kojima je uzvišeni sudija Allah dao odobrenje. Zatim uzvišeni Allah ukazuje na jednu činjenicu kod koje ljudski razum zastaje, nesposoban da je shvati. Ja'lemu ma bejne ejdihim wa ma halfahum. On zna i ono što je ispred njih i ono što je iza njih. To jest, uzvišeni Allah poznaje sve ljudske živote i sudbine. Zna šta se prije dešavalo i zna šta će se u budućnosti dešavati. Pa kakva je to moć? A šta je sa ljudskim znanjem?
وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. A od onoga što on zna, drugi znaju samo onoliko koliko on hoće. Pa zar nije čovjek slab i jadan? Koliko će čega imati i znati zavisi samo od toga koliko će mu dragi Allah podariti. I sada dolazi ona velika istina o malenkosti čovjeka. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Njegovo prijestolje svojom širinom obuhvata nebesa i zemlju. Koliko je veliki gospodar nebesa i zemlje, a koliko je opet mali njegov rob čovjek koji se i pored toga oholi i uzdiže. Sjetite se samo sićošnog faraona, takvih je danas pun svijet. I na kraju ajetul Kursija spominje još jednu Allahovu dželešanuhu vrlinu. وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا. Njemu ne dosadi njihovo održavanje. Uzvišeni Allah u svakom trenutku nešto stvara ili uništava i njemu to nije dosadno. S druge strane, nama ljudima i najdraže stvari dosade kada učestamo sa njima. Ajetul Kursija se završava riječima koje opisuju sve moguće biće. Vahuval alijul avimu. I on je uzvišen i velik. Tim riječima nas uzvišeni Allah poziva da razmislimo o njegovoj uzvišenosti, a našoj malenkosti i poziva nas da učenjem ajetul Kursije podignemo svoj ugled kod svoga gospodara. Ko bude učio ajetul Kursiju iza namaza, samo će ga smrt dijeliti od dženneta. Ko uči navečer pred spavanje, Allah će ga čuvati do jutra. Ko uči ujutro, Allah će ga čuvati do noći. Ko uči radi beričeta, Allah će mu dati beričet. Ko prouči na vodu i popije, Allah će mu pojačati memoriju. Ko prouči 170 puta, koliko ima harfova u njemu, ako je u brigama, Allah će mu brige odstraniti. Ako je dužan, Allah će mu pomoći da vrati dug. Ako je siromašan, Allah će mu dati na faku. Ako ga neko vrijeđa, Allah će ga osloboditi od napasnika. I ako je griješnik, Allah će mu oprostiti. Zato učite ajetul Kursiju i iskoristite njegove blagodati. Molim dragog Allaha da nas uputi na pravi put i da nam pomogne da blagodati ajetul Kursije iskoristimo na najbolji mogući način. Amin.